drage Zagrepčanke i Zagrepčani. Zahvaljujem vam na dosadašnjoj podršci i pozivam vas da zajednički nastavimo i u novom mandatu. Samo zajedno možemo ostvariti važne gospodarske projekte koji jamče punu zaposlenost i povećanje životnog standarda svih naših sugrađana. Do konca 2020. godine na prostoru bivše tvornice Medika izgradit ćemo novi, moderni kongresni centar. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića.